sneg koji je pao ove sedmice nije uticao na redovnu proizvodnju lignita ni na jednom od četiri površinska kopa rudarskog basena Kolubara. Dnevni plan proizvodnje jalovine, to je zemlja iznad uglja, čijim otkopavanjem se otvara pristup ugljenom sloju, čak je premašen za 23%. Šest ekipa zimske službe pomoćne mehanizacije, koja je od sredine sedmice organizovala neprekidna dežurstva uz pomoć neophodnih mašina, očistile su i posule rizlu i solju puteve do svih sistema, tako da su zaposleni mogli nesmetano da stignu do svojih radnih mesta. Spremni smo i za mnogo teže vremenske uslove od ovih i ne očekujemo da tokom zime bude većih problema zbog padavina, kaže Radovan Mitrović, rukovodilac zimske službe u rudarskom basenu. Na površinskim kopovima rudarskog basena Kolubara godišnje se inače proizvede oko 30 miliona tona lignita, a na dva površinska kopa, Tamnava zapadno polje i polje D, već su ostvareni proizvodni planovi za 2013. godinu.